Za nova znanja i prijateljstva bogatiji su učenici ekonomske i mlekarske škole posle dvonedeljnog boravka u Portugaliji, oko 2500 km daleko od Pirota. Kompanija Braga Mob bila je domaćin pirotskim đacima i profesorima. Veoma je značajno to što su imali prilike da se uključuju u neki drugi sistem rada i organizacije i da uvide pre svega značaj organizacije, značaj poštovanja termina i uopšte ove poslovne kulture i tako dalje. I to kroz praksu u različitim oblastima. U Portugaliji je boravilo 6 maturanata ekonomske škole, učenika obrazovnih profila, finansijski administrator, ekonomski tehničar, službenik u bankarstvu i osiguranju i kulinarski tehničar. Maturantkinja Andrea Tomović kao najupečatljivije izdvaja. Definitivno to što smo imali prilike da radimo što sa decom, što sa odraslima. Dobili smo prilike da vidimo kako je to kada radimo u inostranstvu i kada radimo u Evropskoj uniji po njihovim standardima. Učenik mlekarske škole Andrej Veličković kaže da su mu tokom prakse koju je obavljao u hotelu za pse i mačke značila znanje iz škole, a nova je stekao u radu sa zaposlenima u ovom objektu. To su ljudi koji se bave čuvanjem pasa i mačaka, groomingom, sređivanjem, to jest bave se takođe i obukom pasa i mačaka, to je kao neka škola. I naučili smo dosta o tim stvarima. U Portugaliji su boravila 4 učenika mlekarske škole, 3 koji se školuju za zanimanje veterinarski tehničar i 1 učenik obrazovnog profila prerađivač mleka. Praksa budućih veterinarskih tehničara u hotelu za pse i mačke bilo je potpuno novo iskustvo za đake. Možemo reći da je nama bilo veoma značajno, s obzirom da veliki deo učenika se upoznao sa nečim što do sada nije imao prilike da vidi. 4. učenik iz profila prerađivač mleka, radio u supermarketu i imao prilike da se upozna sa njihovim načinom i sistemom rada. Tokom boravka u Portugaliji, profesori i đaci iz Pirota obišli su i kulturno-istorijske znamenitosti Brage, Lisabone i drugih gradova. Na interesantan način saznali su više o istoriji Brage. Festival koji smo imali prilike da vidimo to je Braga Romana, odnosno Braga u rimskom dobu, gde smo imali prilike zapravo da vidimo kakva je Braga bila kroz muziku, igru, kroz istoriju, odnosno u rimskom dobu. U Portugaliji su istovremeno boravili sa vršnjacima iz nekoliko zemalja iz okruženja, ali i drugih krajeva Evrope. I jako nam je značilo, pošto smo usavršavali engleski jezik s njima. Da, isklopili ste nova prijateljstva. Da. Svi se slažu, u Portugaliju bi se rado vratili. Njihov prvi boravak u ovoj državi realizovan je kroz projekat u sklopu programa Erasmus+ u oblasti mobilnosti đaka.